Aleksandar Vulin, ministar odbrane, boravio je u Sremskoj Mitrovici u cilju obilaska radova na izgradnji novog hangara u okviru kasarne. On je tom prilikom istakao da je važna svaka investicija u Vojsku Srbije i da je s tim u vezi jako značajna saradnja sa lokalnim samoupravama. To je zaista neophodno. Znate, kada ste vi od NATO agresije na ovamo svu ovu tehniku koju ima elektroniku u sebi držali na otvorenom, držali praktično na livadi, iskraćujete njihov životni vek, nisu ispravni kao što bi trebalo da budu ispravni, a i naši pripadnici koji rade sa njima, naravno da im je mnogo komotnije i mnogo zgodnije kada su pokriveni. Decembra 2015. godine započeti su radovi na izgradnji prvog hangara za smeštaj borbenih vozila i jedinica koje lociraju u kasarni u Sremskoj Mitrovici. Te godine je posle dugog niza godina, naime posle NATO bombardovanja, prvi put počela izgradnja objekata koji omogućavaju da borbenu tehniku smestimo pod krov. To će omogućiti da borbena tehnika bude ispravnija, produžit ćemo i vek trajanja i omogućit ćemo da jedinice izvršavaju svoje zadatke na najbolji mogući način. S druge strane, grad Sremska Mitrovica daje zeleno svetlo za svaku vrstu unapređenja i rada u okviru kasarne Boško Palkovljević Pinki. Ovo je za našu medijsku kuću izjavio Vladimir Sanader, gradonačelnik Sremske Mitrovice. Meni je zadovoljstvo što Ministarstvo odbrane ulaže sredstva u ovu našu kasarnu i sigurno da ćemo i u narednom periodu imati jako dobru saradnju sa Vojskom Srbije i grad Sremska Mitrovica je uvek pomagao tamo gde je bilo neophodno, pa i ovde sve što budemo mi mogli da uradimo, da pomognemo da se ovaj objekat sredi, mi ćemo to uraditi. Ove godine Ministarstvo odbrane je predvidjelo 743 miliona dinara za poboljšanje vojne infrastrukture. Iz sopstvenih prihoda Vojska Srbije izdvojit će još oko 480 miliona dinara, kako se moglo čuti i vojnici Vojske Srbije, bit će i odeveni mnogo bolje, onako kako to nisu bili još iz vremena Vojske Jugoslavije.